Pratite vesti za poslednji junski dan 2020. Prema poslednjim podacima, u Srbiji je koronavirusom zaraženo još 276 osoba. Bitku sa COVID-19 izgubila su još 3 pacijenta. Od danas je u Beogradu obavezno nošenje maske u svim zatvorenim prostorima i u javnom prevozu. Prvih 7 dana neće biti kažnjavanja, nakon čega se očekuje uvođenje kaznenih mera. Premijerka Ana Brnabić i ministar zdravlja Zlatibor Lončar išli su u opštu bolnicu u Novom Pazaru kako bi se uverili u situaciju u tom gradu u vezi sa epidemijom koronavirusa, a dočekao ih je ministar Rasim Ljajić. U Novom Sadu jutros je otvorena nova COVID bolnica na klinici za ortopediju. U Kliničkom centru Vojvodine trenutno se leči 83 pacijenata kod kojih je potvrđeno da su oboleli od virusa COVID-19. Od toga kod 6 pacijenata, s obzirom na njihovo trenutno zdravstveno stanje, lečenje zahteva primenu mehaničke ventilacije. Na 234 biračka mesta širom Srbije sutra će biti ponovljeno glasanje, a pravo glasa imaće 203.012 birača. Glasanje će biti ponovljeno na pojedinim biračkim mestima u nekoliko beogradskih opština, kao i u Subotici, Novom Sadu, Bačkoj Topoli, Zrenjaninu, Sečnju, Alibunaru, Beloj Crkvi, Vršcu, Požarevcu, Beočinu, Inđiji, Loznici, Šapcu, Ljuboviji i Valjevu. Od 21 liste koje su se prijavile za izbore, mandate su do sada osvojile koalicije oko SNS i SPS i lista Spas Aleksandra Šapića, kao i 4 manjinske partije. Javno preduzeće Putevi Srbije obaveštava da se do 1. avgusta produžavaju radovi na popravci oštećenog natputnjaka na delu državnog puta 1. A reda broj 1 na deonici Nova Pazova-Novi Banovci u smeru ka Beogradu. U zoni radova u dužini od 800 metara za saobraćaj je zatvorena kolovozna traka u smeru ka Beogradu, a saobraćaj se preusmerava na preticajnu saobraćajnu traku u smeru ka Novom Sadu, gde se saobraćaj odvija dvosmerno. Iz pravca Beograda ka Novom Sadu zatvoreno je isključenje za Novu Pazovu. Alternativni putni pravac je petlja Novi Banovci ili petlja Stara Pazova. Radovi su obezbeđeni adekvatnom saobraćajnom signalizacijom i opremom. Akcija organizovanog sakupljanja prazne ambalaže od pesticida od individualnih poljoprivrednih proizvođača u Staropazovačkoj opštini će biti organizovana 2. jula. Kamioni će se već od 8 časova nalaziti na prostoru kod volana u Staroj Pazovi, pored puta ka Inđiji, i ovde će moći ambalažni otpad da predaju poljoprivrednici iz svih mesta opštine Stara Pazova. Ove godine akcija je organizovana na ovaj način, za razliku od prethodnih, kada je predavanje otpada bilo moguće u svim naseljima. Pravilnim odlaganjem ambalaže doprinosi se zaštiti životne sredine, a pre predaje praznu ambalažu od pesticida potrebno je dobro oprati vodom najmanje 3 puta. Akciju organizuju već 6. godinu Udruženje inostranih proizvođača sredstava za zaštitu bilja u Srbiji SEKPA, operator za zbrinjavanje ambalažnog otpada SEKOPAK i Poljoprivredna stručna služba Sremska Mitrovica uz podršku opštine Stara Pazova. Pazovački bazeni se otvaraju za kupače u sredu 1. jula. Radno vreme će biti svakog dana od 10 do 19 časova, a cena ulaznice je ista kao i prošle godine. Ulaz za odrasle je 300 dinara, a posle 15 časova cena je 200. Za uzrast od 7 do 18 godina ulaznica je 150 dinara, a posle 15 časova samo 100. Za decu do 7 godina ulaz je besplatan. Za 5.000 dinara može se kupiti sezonska karta, dok za decu od 7 do 18 godina sezonska karta iznosi 2.000 dinara. Kako saznajemo iz javnog komunalnog preduzeća Vodovod i kanalizacija, koje upravlja bazenom, zbog pandemije koronavirusa preduzete su opsežne mere prevencije. Na bazenima su obezbeđena dezinfekciona sredstva, puštaće se ograničen broj posetilaca, a ležaljke i suncobrani su razmaknuti na propisanu distancu.
Stručno uputstvo za formiranje odeljenja i grupa izbornih predmeta ne dovodi do ukidanja verske nastave, saopštilo je danas Ministarstvo prosvete, a resorni ministar Mladen Šarčević poručio je da predmet verska nastava u osnovnim i srednjim školama i dalje ima status obaveznog izbornog predmeta. Ministarstvo prosvete je donelo stručno uputstvo o formiranju odeljenja i grupa i o načinu finansiranja u osnovnim i srednjim školama za školsku 2020-2021. Godinu. Pozorišni festival Novi Tvrđava teatar, koji se održava na otvorenim terasama Vile Stanković u Čortanovcima, umjesto u julu bit će održan od 4. do 9. septembra, a publika će imati priliku da vidi predstave iz Hrvatske, Bosne i Hercegovine, Mađarske i Srbije, najavili su organizatori festivala. Novi Tvrđava teatar bit će otvoren premijernom izvedbom Upotrebe čoveka po romanu Aleksandra Tišme u dramatizaciji Borisa Liješevića i Fedora Šilića, a u režiji Liješevića. Prvi julski dan, pretežno sunčano i toplo. Posle podne uz lokalni razvoj oblačnosti, ponegde u planinskim predjelima, kratkotrajni pljuskovi sa grmljavinom, vetar slab i umeren istočni i jugoistočni. Najniža temperatura 17, a najviša do 30 stepeni. Prognozom vremena završavamo današnje vesti. Vama hvala na pažnji i vidimo se sutra. Doviđenja.